Moje ime je Marijana Marković. Ovo su događaji dana. Borbe oko Bahmuta, Avdejevke i Marinike. Dok iz Rusije upozoravaju da će preduzeti nove vojne mere ukoliko Finska i Švedska uđu u NATO, Zelenski apeluje na svetske lidere da brzo snabdaju Kijev oružjem. Nastavljaju se borbe oko Bahmuta, Avdijevke i Marinike. Moskva poručuje da će, uprkos hibridnom ratu, Rusija postići cilj. Francuska blokirana, masovni protesti protiv Makronove penzione reforme. Plenković i Vučić na skupu u Davosu o hrvatsko-srpskim odnosima. Što je Milanović rekao na pohvale ruskog šefa diplomacije? Ukrajina pokrenula istragu o padu helikoptera u kojem je nastradalo 14 ljudi. Zelenski moli Zapad za vojnu pomoć. Rusija planira da na front pošalje svoj najmoderniji tenk. Poštovani gledalci, dobar dan, počinje Nacionalni dnevnik. Sukob Rusije i Ukrajine ušao je u 330. dan. Ukrajina je pokrenula zvaničnu istragu o padu helikoptera u kojem je nastradalo 14 ljudi. Predsjednik Ukrajine moli Zapad za što veću vojnu pomoć, dok Rusija prema izveštajima planira da na front pošalje svoj najmoderniji tenk Armat. Još uvek nije poznato šta je dovelo do iznenadnog pada ukrajinskog helikoptera koji se srušio na vrtić nedaleko od Kijeva. Ukrajinski predsjednik Volodimir Zelenski najavio je pokretanje zvanične istrage, ali za sada ima vrlo malo detalja o tome šta se zaista dogodilo. Ukrajinska služba bezbednosti pokrenula je istragu o ovom strašnom događaju. Izgubili smo ljude koji su bili profesionalci, patriote i pouzdane vođe. Očevici kažu kako je helikopter letao izuzetno nisko, najverovatnije zbog guste magle, dok pojedinci tvrde da je letelica već gorela u vazduhu i da je tražila mesto gde će bezbedno da se spusti. Nastavljene su i borbe. Ruske jedinice sada uspešno napreduju na području Artjomovska, odnosno Bahmuta. Industrijska zona je praktično pod njihovom kontrolom, a sada je u toku i čišćenje stambenih oblasti. Proruske snage tvrde da je u borbama kod Soledara potpuno uništena 61. brigada ukrajinske vojske, koja je ušla u Herson nakon što ga je ruska vojska napustila u novembru prošle godine. Pod kontrolom ruskih snaga trenutno je 75% teritorije Hersonske oblasti, 7 od njegovih 9 gradova, 13 od 18 okruga i znatno više od polovine stanovništa. A ruski ministar spoljnih poslova Sergej Lavrov iznao je novi uslov za kraj rata u Ukrajini. Lavrov je rekao da će sukob prestati tek kada Ukrajina više ne bude vojna prednja Rusiji. Lavrov je također dodao da je zabrinutost njegove zemlje za sigurnost jedan od glavnih razloga za rat, koji je započeo ruskim napadom 24. februara prošle godine. A bivši ruski predsjednik i sadašnji zamenik predsjednika Ruskog veća bezbednosti Dmitri Medvedev zapretio je nuklearnim ratom ako Rusija bude poražena u Ukrajini. Najnoviji obaveštajni izveštaj britanskog ministarstva odbrane sugeriše da Rusija verovatno razmatra raspoređivanje malog broja svojih moćnih glavnih borbenih tenkova T-14 armata u Ukrajini. Krajem 2022. godine snimci su pokazali tenkove na vojnom poligonu na jugu Rusije, a zatim su državni mediji u Rusiji objavili da se pripremaju za skoro raspoređivanje tenkova T-14. Prema mnogim procenama, ovi tenkovi bi mogli da promene tok rata. Međutim, u analizi se upozorava da će svako raspoređivanje tenkova T-14 biti visoko rizična odluka za Rusiju. Sjedine države ne planiraju da uključe svoje tenkove Abrams u novi paket vojne pomoći Ukrajini, koji bi mogao da bude objavljen u petak zbog poteškoće u logistici i održavanju, a ne zbog straha od eskalacije sukoba. Dejan Vasiljević, Televizija Pink. Politički odnosi Srbije i Rusije i dalje su bliski, a ruskom šefu diplomacije bliski su stavovi hrvatskog predsjednika Milanovića. Nakon što ga je Sergej Lavrov jučer javno pohvalio jer je rekao da NATO preko Ukrajine vodi rat protiv Rusije, oglasio se predsjednik Republike. Milanović kaže ne zna zašto ga Lavrov sad spominje jer je to u više navrata govorio i ranije. Zašto je Lavrov sad reagirao, to je njegova stvar, šta im to može pomoći? To je opet njihova stvar, oni su agresori u Ukrajini. Ja sam ga upoznao jednom i razgovarali smo pola sata, bio sam prema njemu hladan kao i uvijek u odnosima s Rusima. Ali da ću se dati u huškatu bilo kakav čopor, ma nema šanse. Priču da me ubiju. Ne znam je li Putin uopće živ. Poručio je to ukrajinski predsjednik Zelenski tijekom videokonferencije održane na doručku Svjetskog gospodarskog foruma upravo u Davosu. Istodobno, glasnogovornik Kremlja tvrdi,
Putin se noćas okupao u ledenoj vodi na blagdan bogojavljanja. No fotografija nema. Svako Putinovo kupanje prije bilo je popraćeno i snimkama i fotografijama, no ne i ove godine. Od početka invazije u veljači prošle godine pojavilo se mnoštvo medijskih nagađanja da je ruski predsjednik ozbiljno bolestan. Не зовсім розумію, з ким говорити і про що говорити. Я не впевнений, що той президент Росії, який іноді з'являється там, телевізійники, зрозуміють, на хромакеї, так, десь він з'являється. Я не зовсім розумію, що це він є. Я не зовсім до кінця розумію, що він живий. Iz Rusije ponovo stiže upozorenje o mogućem nuklearnom ratu. Zamenik predsjednika Saveta za bezbednost Dmitrij Medvedev poručuje NATO-u da bi poraz Rusije u Ukrajini mogao da izazove nuklearni rat. Nuklearne sile nikada nisu izgubile velike sukobe od kojih zavisi njihova sudbina, poručuje Medvedev. Kaže da bi ministri odbrane članica NATO-a, koji će sutra u Nemačkoj razgovarati o strategiji Zapada protiv Rusije, trebalo da razmisle o rizicima njihove politike. Inače, Rusija i Amerika posjeduju oko 90% nuklearnih bojevih glava u svetu. U Rusiji konačnu odluku o upotrebi nuklearnog oružja donosi Vladimir Putin. Nisam siguran da je predsjednik Rusije, koji se ponekad pojavljuje uz pomoć tehnike Chroma Key, zaista on, rekao je Zelenski tokom video obraćanja u Davosu. Komentarišući mogućnost mirovnih pregovora Kijeva i Moskve, Zelenski je rekao da ne razume sa kim razgovara i o čemu, te se pita da li je Vladimir Putin uopšte živ. Kijev Independent piše kako postoje osobe koje veruju da Putin tokom televizijskih nastupa koristi tehniku Chroma Key. Ona se koristi kako bi se izmenila pozadina iza čoveka na snimku. Rusija odgovara Kijevu da bi trebalo što pre da shvati da Rusija i ruski predsjednik postoje i da će postojati. Pomoć Ukrajini uskoro bi trebalo da stigne iz Velike Britanije, koja planira da pošalje 600 raketa Brimstone. Radi se o projektilu za napad sa zemlje ili vazduha koji je razvila britanska kompanija. Posle Amerike, Velika Britanija je poslala najveću vojnu pomoć Ukrajini. 330. dan rata u Ukrajini. Potpredsjednik Saveta bezbednosti Ruske federacije Dmitrij Medvedev izjavio je da poraz nuklearne sile u konvencionalnom ratu može da izazove nuklearni rat. O podršci NATO-a ukrajinskoj vojsci rekao bih da nuklearne sile nikada nisu izgubile velike sukobe od kojih zavisi njihova sudbina. Predsjednik Ukrajine Volodimir Zelenski tražio je od svjetske zajednice oružje za pomoć u oslobođenju, kako je rekao, privremeno okupiranih teritorija, uključujući i Krim. Naš cilj je da oslobodimo sve naše teritorije. Krim je naša zemlja, to je naša teritorija, to je naše more i naša tuga. Dajte nam svoje oružje, mi ćemo vratiti ono što je naše. Predsjednik SAD-a Joseph Biden izrazio je saučešće porodicama žrtava helikopterske nesreće u Ukrajini. Portparol Kremlja Dmitri Peskov rekao je da nove isporuke oružja Ukrajini ne idu u korist panevropskoj bezbednosti i mogli bi dovesti do podizanja nivoa sukoba. Naravno, ova rasprava se odnosi na prihvatljivost snabdevanja Ukrajine oružjem, koje će omogućiti da udari na rusku teritoriju, iako Ukrajina i pored toga ima oružje kojim neprestano svakodnevno udara na rusku teritoriju. To je potencijalno izuzetno opasno. To će značiti dovođenje sukoba na novi kvalitativni nivo, što naravno neće slutiti na dobro u smislu globalne i panevropske bezbednosti. Guverner Kijevske oblasti Oleksij Kuleba rekao je da je 10 odraslih i 6 dece ostalo u bolnici zbog povreda zadobijenih u padu helikoptera u gradu Brovary u Ukrajini. Mesto gde je helikopter pao je očišćeno. Na oštećenom objektu u bliskoj budućnosti bit će popravljeni prozori i vrata. Deca iz oštećenog vrtića sada su prebačena u obližnje predškolske ustanove, uvažavajući želje roditelja. Predsjednik Evropskog savjeta Charles Michel doputovao je u Kijev gdje će razgovarati sa predsjednikom Ukrajine Volodimirom Zelenskim, na čiji poziv je došao saopštiti Michelov portparol. Michel će govoriti u ukrajinskom parlamentu, a tema razgovora premijera Ukrajine i njega bit će nove mere podrške Ukrajini koje je zatražila od Evropske unije da ubrza isporuke oružja.
Više desetina hiljada ljudi izašlo je na 200 protesta u celoj Francuskoj. Generalni štrajk francuskih radnika doveo je do zatvaranja velikog broja škola i preduzeća, smanjenja snabdevanja strujom, kao i velikih problema u železničkom i vazdušnom saobraćaju. Policija je u Parizu bila prinuđena i da ispali suzavac na demonstrante koji su kamenicama gađali policiju i razbijali izloge prodavnica. Zbog penzione reforme, za koju se predsjednik Emmanuel Macron zalaže još od 2019. godine, radnici su više puta izlazili na ulice, a Francuska je tokom protekle dve decenije bila u vrhu zemalja Evropske unije po prosečnom broju radnih dana koji su izgubljeni zbog štrajkova. Prema predlogu koji je predstavila ranije ovog meseca premijerka Elizabeth Borne, od 2027. godine ljudi će morati da imaju i 43 godine radnog staža da bi dobili punu penziju, umjesto do sadašnje 42. Također, starosna granica za odlazak u penziju podignuta je sa 62 na 64 godine. Ministarstvo obrazovanja saopštilo je da su se štrajku pridružili i nastavnici iz oko 35% srednjih škola i 42% osnovnih. Lično, izgubit ću dve godine. Trebalo je da dobijem punu penziju sa 63 jer sam počela da radim prilično mlada i morat ću da sačekam do 64. godine pre nego što se penzionišem. Sa 64 godine biće teško ljudima sa teškim poslovima, a ženama sa nedovršenom karijerom biće komplikovano, a sa 64 godine počinjete da imate i zdravstvenih problema. Nacionalne železničke usluge i saobraćaj autobusa i metro u Parizu su u zastoju. Francusko nacionalno železničko društvo saopštilo je da samo jedna od pet linija brzih vozova TGV i samo jedan od 10 regionalnih vozova trenutno saobraćaju. Dan štrajkova i protesta širom zemlje veliki je test i za predsjednika Makrona, koji kaže da je njegova vodeća reforma od vitalnog značaja kako bi se osiguralo da penzioni sistem ne propadne. Veliki talas štrajkova ne potresa samo Francusku, već i Evropu. I britanski radnici u zdravstvenom i prosvetnom sektoru najavili su nove štrajkove zahtevajući veće plate, a nedavno su štrajkovali radnici u Španiji i Nemačkoj, uglavnom zbog malih zarada i uslova rada. Dejan Vasiljević, Televizija Pink.